Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su novosti Srpske radiotelevizije. Crna Gora je otvorila dva nova pregovaračka poglavlja. 12. Bezbjednost hrane, veterinarstvo i fitosanitarni nadzor i 13. Ribarstvo. Odlučeno je na međuvladinoj konferenciji između Crne Gore i Evropske unije koja je održana u Briselu. U ime crnogorske delegacije potpredsjednik vlade Petar Ivanović zahvalio je predstavnicima holandskog predsjedavanja država članica Evropske unije i Evropske komisije na podršci za otvaranje pregovora u oblastima koje su od naročitog značaja za ukupan ekonomski i društveni razvoj Crne Gore. Potpredsjednik je dodao da će korist od otvaranja oba poglavlja imati svi građani Crne Gore. Crna Gora će na izazove u novom vremenu odgovoriti najbolje kao dio Evropske unije i NATO-a, jer će takav izbor donijeti dobro državi i narodu, ocijenio je premijer Milo Đukanović. On je rekao da je opoziciji prepustio resore u vladi za koje su sumnjali da mogu biti zloupotrijebljeni u izborne svrhe. Moj interes je da vi raspršite svoju iluziju, a iluzija je ako mislite da se do pobjeda u 25 godina može dolaziti putem trikova, rekao je Milo Đukanović. 10 godina nakon nezavisnosti Crna Gora je uvećala društveni proizvod za 70%, broj zaposlenih za 9,8%, prosječnu platu za 70%, penzije za 100%, kazao je predsjednik države Filip Vujanović na Kranjmontana forumu u Beču. On je poručio da je Crna Gora za 10 godina prosječnu razvijenost u odnosu na države Evropske unije povećala sa 30 na 43% i ostvarila investiciona ulaganja na nivou od 7 milijardi i 300 miliona evra, što je, kako je naveo, po glavi stanovnika najveći nivo u jugoistočnoj Evropi i jedan od najvećih u Evropi. Predsjednik Nove Srpske demokratije i jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, najvjerovatnije će narednih dana podnijeti ostavku na mjesto poslanika u Skupštini Crne Gore, saznaju dnevne novine iz više pouzdanih izvora. Ovaj potez je na neki način najavio i sam Andrija Mandić, koji je kazao da će u narednom periodu malo boraviti u parlamentu jer će se posvetiti terenskom radu i susretima sa građanima koji podržavaju Demokratski front. Prema saznanjima dnevnih novina, međutim, osim ovog razloga postoje i neki drugi. Nezadovoljstvo visokog funkcionera Nove Srpske demokratije Radojice Živkovića, koji je očekivao da bude poslanik. Problem je odlučio da riješi sam predsjednik Nove Srpske demokratije, najavljujući da će on napustiti poslaničko mjesto i ustupiti ga Živkoviću. Ljekari neće moći da uzimaju organe pokojnika u svrhu liječenja bez usaglašene dozvole porodice. Skupština je prekjuče usvojila zakon o uzimanju i presađivanju ljudskih organa u svrhu liječenja koji sadrži pretpostavljenu saglasnost o doniranju. Društveno-ekonomske teme. Na lijekove u Crnoj Gori prošle godine je potrošeno 66.168.000 eura, što je 5,86% više nego u 2014. godini. To znači da je svaki od oko 625.000 stanovnika, koliko ih u Crnoj Gori ima prema posljednjem popisu, potrošio prosječno više od 100 eura. U izveštaju piše da je primijećeno da postoji praksa neracionalnog propisivanja i izdavanja lijekova koji djeluju na nervni sistem, posebno za grupu za ublažavanje psihičkih poremećaja i neuroza, pa su u Ministarstvu zdravlja ukazali da treba pojačati nadzor. Ljekari neće moći da uzimaju organe pokojnika u svrhu liječenja bez usaglašene dozvole porodice. Iz Ministarstva zdravlja odgovorili su da se organi ne mogu uzimati ni od pokojnika koji nemaju užu porodicu. Skupština je prekjuče usvojila zakon o uzimanju i presađivanju ljudskih organa u svrhu liječenja koji sadrži pretpostavljenu saglasnost o doniranju. To znači da su svi građani donatori osim ako tokom života ne potpišu izjavu da to ne žele da budu ili ako se nakon smrti porodica tome usprotivi. Na pitanje šta će se dogoditi ako članovi porodice imaju različito mišljenje o doniranju, iz ministarstva su odgovorili da je potrebna usaglašena izjava. Projekat Kontinuirani profesionalni razvoj nastavnika i instruktora o stručnom obrazovanju u Crnoj Gori biće nastavljen u septembru, a obuku u trajanju od 2 sedmice proći će nastavnici iz 5 stručnih škola iz Podgorice i Nikšića, saopšteno je iz Ministarstva prosvjete. Poglavlja 23 i 24 u pregovorima Srbije sa Evropskom unijom neće biti otvorena danas, posljednjeg dana holandskog predsjedavanja, zbog protivljenja Hrvatske i, kako se navodi, tehničkih razloga u vezi sa Brexitom.
Holandija se nadala da će moći da otvori ta poglavlja tokom svog predsjedavanja Evropskom unijom koje ističe danas, ali oko toga nije postignut konsenzus svih zemalja članica, izjavio je predstavnik holandskog predsjedavanja. Ambasadori zemalja članica će na svom sastanku ipak razgovarati o poglavljima 23 i 24, ali će moći samo da konstatuju da zbog protivljenja Hrvatske danas, uprkos ranijim najavama, neće biti moguće održavanje međuvladine konferencije na kojoj bi bila otvorena ta poglavlja. Postizanje konsenzusa o tom pitanju bit će od sutra posao Slovačke, koja u drugoj polovini godine predsjedava Evropskom unijom. Hrvatski premijer Tihomir Orešković precizirao je da je riječ o tri uslova koja se odnose na nadležnost za suđenja za ratne zločine, pitanje zaštite manjina i saradnju sa Haškim sudom. Predsjednik Ruske državne dume Sergej Naryškin razgovarao je u Moskvi sa predsjednicom Skupštine Srbije Majom Gojković i tom prilikom poručio da Moskva cijeni činjenicu da se Srbija nije pridružila sankcijama koje je Evropska unija uvela Rusiji. Srbija je od Rusije preuzela šestomjesečno predsjedavanje Parlamentarnom skupštinom Crnomorske ekonomske saradnje na zasjedanju ove organizacije u Moskvi. Moskva traži da se paralelno sa predsjedničkim izborima sljedeće godine u Srbiji održi referendum o ulasku Srbije u Evropsku uniju i NATO. Referendum je tema svih razgovora između ruskih i srpskih zvaničnika, a emisari Vladimira Putina tu temu pokušavaju da proguraju preko proruskih stranaka u Srbiji. Nije tajna da bi DSS podržala ideju o referendumu. Prošle nedjelje DSS je pozvala predsjednika Srbije Tomislava Nikolića da se založi za otvaranje javne rasprave na temu organizovanja referenduma o daljem putu Srbije u Evropsku uniju. Povodom najnovije izjave načelnika Srebrenice Ćamila Durakovića i navoda da državni vrh Srbije nije poželjan u Potočarima, uslijedila su reagovanja domaćih političara. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poručio je da želi najbolje moguće odnose sa Bosnom, ali da nikome neće dozvoliti da gazi Srbiju. Šef diplomatije poručuje da Srbiju niko ne može da ponižava. Ministar Aleksandar Vulin smatra da je vrijeme da premijer odgovori bošnjačkim političarima. Funkcioner SNS-a Bratislav Gašić kaže da Srbija mora da napravi snažan otklon od politike Sarajeva. Želim najbolje moguće odnose sa Bosnom i Bošnjacima, ali je izvjesno da ni njima ni bilo kome drugom neću dozvoliti da gaze Srbiju, poručio je Aleksandar Vučić povodom izjave načelnika opštine Srebrenica Ćamila Durakovića da je državni vrh Srbije nepoželjen u Srebrenici. Prvi potpredsjednik vlade i ministar inostranih poslova Ivica Dačić ocijenio je kao sramnu izjavu Durakovića, navodeći da Srbiji niko ne može da dijeli lekcije i da je ponižava. Navodi da Duraković u dogovoru sa predsjedavajućim predsjedništva BiH Bakirom Izetbegovićem, umjesto da odgovori na pitanje ko je i zašto pokušao da ubije Vučića u Srebrenici, napada srpskog premijera što je uopšte došao u Srebrenicu i što je vlada Srbije uputila donaciju u toj opštini. Ministar Aleksandar Vulin je rekao da je Aleksandar Vučić, čak i kada je u Srebrenici prije godinu dana pokušano njegovo ubistvo, činio sve da se odnosi Srbije i BiH ničim ne poremete. Dokazalo se da njegovu žrtvu i snagu da ne odgovori za bošnjačke strane nema ko da poštuje i razumije, kazao je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Kao što pod kamenicama i pred ruljom nije savio glavu, Vučić ne treba da ćuti ni kada Ćamil Duraković vrijeđa njega i Srbiju. Vrijeme je da im se odgovori, istakao je Vulin. Funkcioner SNS-a Bratislav Gašić je izjavio da Srbija, poslije sramnih izjava Bakira Izetbegovića i Ćamila Durakovića, mora da napravi snažan otklon od politike Sarajeva. Koristeći popustljivost i korektnost srpskog premijera, pokušavaju ponovo poslije godinu dana da naprave još jedan svojevrstan napad na Vučića i na Srbiju, kazao je Gašić. Istakao je da Srbija nikada neće biti prćija u kojoj će Sarajevo i Ankara moći da sprovode svoje ideje kako su u nekom prethodnom periodu i činili. Pokret Majke Srebrenice preuzeo je na sebe odgovornost za donošenje odluke da u memorijalni centar u Potočarima 11. jula ne može da dođe niko od srpskih zvaničnika koji ne priznaju genocid. U otvorenom pismu srpskom premijeru Aleksandru Vučiću, koje prenosi sarajevska agencija Patria, one također navode da nikada neće dozvoliti da im neko ukrade taj dan, kao što je to bio slučaj 2015. godine. Majke Srebrenice inače u pismu tvrde da odluka o tome ko je nepoželjan nije odluka ni načelnika Ćamila Durakovića, ni bošnjačkog člana u predsjedništvu Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića, već njihova.
Srebreničke majke, međutim, ni jednom jedinom riječju ne pominju da je premijer Vučić prošle godine u memorijalnom centru brutalno napadnut, a da inspiratori i izvršioci tog napada do danas nisu identifikovani. Pokušale smo vam pružiti ruku, povjerovale smo u vaše dobre namjere, a Aleksandru Vučiću smo na reverčak stavile i cvijet Srebrenice. Navodi se i dodaje da je ovih dana na vidjelo izašla sva, kako kažu, neiskrenost. Za njih je, kažu, neshvatljivo zašto se negatori genocida toliko grčevito bore za pravo dolaska u memorijalni centar. Pitaju odakle iznenađenje vlasti u Srbiji takvom njihovom odlukom. Navodi se između ostalog u pismu kojim su se majke Srebrenice obratile srpskom premijeru Vučiću. Porodice zatvorenika Srba u Zeničkom zatvoru traže ostavku federalnog ministra pravde Mate Jozića jer nije ispunio obećanje o njihovom premještaju u Republiku Srpsku zbog torture koju doživljavaju u tom zatvoru. Zatvorenik Željko Despot kaže da su uslovi za srpske zatvorenike u kazneno-popravnom zavodu Zenica sve lošiji, a to se posebno odnosi na bezbijednost. Mene je prije neki dan napao Bošnjak što sam prijavio nadzorniku i odveo ga je u samicu, potom je napadač vraćen u peti paviljon gdje sam smješten i maltretiranje je nastavljeno, rekao je Despot. Najdrastičniji primjer ugrožavanja bezbjednosti srpskih zatvorenika u kazneno-popravnom zavodu Zenica desio se na Vaskrs, kada su bošnjački zatvorenici u ćeliji brutalno pretukli Predraga Bajića i Sinišu Babića. Iz policijske uprave Osječko-Baranjske saopštili su da su nastavljeni sinoć započeti radovi na postavljanju ograde na hrvatsko-srpskom graničnom prelazu Batina s hrvatske strane, ali nije naveden razlog i mjesto postavljanja ograde. Konstatuje se da je ovo prvi put da Hrvatska podiže ogradu na granici prema nekoj od susjednih država. MUP Hrvatske je saopštio da su preko prelaza Batina preventivno postavljene tehničke prepreke koje se po potrebi mogu aktivirati radi potpune blokade mosta. Navedeno je da u ovom trenutku nema bezbjednostnih rizika na tom području. Prema informacijama MUP-a Srbije, putnički teretni saobraćaj na graničnom prelazu Batina odvija se bez problema. Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine objavila je službene rezultate popisa iz 2013. koje ne priznaju organi Republike Srpske jer je u njih uračunato 200.000 ljudi koji ne žive u Bosni i Hercegovini, već u inostranstvu. Zbog tog podatka, kao i masovne krađe na popisu, procenat Bošnjaka i Hrvata drastično je uvećan. U Bosni i Hercegovini živi 3.531.159 stanovnika. Podaci su Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, koji su objavljeni u Sarajevu bez odobrenja Agencije za statistiku Republike Srpske. Svi organi Republike Srpske saopštili su da ne priznaju rezultate popisa. Prema ovim podacima u Federaciji Bosne i Hercegovine živi 2.219.220 stanovnika, što je 62,85% od ukupnog stanovništva. U Republici Srpskoj 1.228.423, što je 34,89% stanovništva. U Brčko distriktu živi 83.516 stanovnika, što je 2,37% ukupnog stanovništva. U Bosni i Hercegovini je 50,11% Bošnjaka, 14,53% Hrvata, dok se 30,78% stanovnika izjasnilo da su Srbi po nacionalnosti. U Bosni i Hercegovini živi 50,7% građana islamske vjeroispovijesti, 15,19% su katolici, 30,75% pravoslavci. Rusija se priprema za postepeno ukidanje sankcija Turskoj. Funta počela da raste nakon strmoglavog pada poslije Brexita, vijesti svijeta. Premijer Rusije Dmitrij Medvedev naložio je vladi da pripremi mjere za etapno ukidanje ograničenja u oblasti ekonomskih odnosa sa Turskom. Na zasjedanju vlade Rusije on je podsjetio da je prethodnog dana predsjednik Rusije dao nalog vladi da razmotri odluke o obnavljanju privredne saradnje sa Turskom i uklanjanju niza ograničenja. Premijer je naglasio da turske vlasti treba da obezbijede garancije za bezbjedan odmor ruskih turista, uzimajući u obzir teroristički napad u Istanbulu. Osim toga, ruski premijer je istakao da je potrebno razmotriti pitanja za ukidanje embarga Turskoj u vezi sa prehrambenim proizvodima, kao i čitav niz drugih mjera. Evropska unija dogovorila je otvaranje novog poglavlja u pregovorima sa Turskom. U martu, kada je postignut sporazum Brisela i Ankare o rješavanju migrantske krize,
Lideri Evropske unije obećali su da će ubrzati pristupne pregovore Turske, koji su dugo bili u zastoju, i da će najmanje jedno poglavlje biti otvoreno do kraja juna. Otvoreno poglavlje odnosi se na budžetske i finansijske odredbe. Turska je formalno započela pregovore o članstvu 2005. godine i za 11 godina otvorila 15 od 35 poglavlja. Samo jedno je zatvoreno. Britanska funta je uzletjela. Odmah nakon izjave bivšeg gradonačelnika Londona i zagovornika Brexita Borisa Johnsona da se neće kandidovati za mjesto premijera i lidera konzervativne partije. Poslije njegove izjave funta je ojačala prema većini vodećih svjetskih valuta, prenosi njujorška agencija Bloomberg, podsjećajući da je 24. juna zabilježila najveći pad poslije odluke Velike Britanije da izađe iz Evropske unije. Direktor Američke centralne obavještajne agencije John Brennan ističe da nikada nijedna država ranije nije napustila Evropsku uniju, kao i da Evropa ulazi u period neizvjesnosti koji će u Britaniji i Evropskoj uniji početi sagledavanjem pregovaračkih pozicija. Šef CIA tvrdi da partnerstvo Sjedinjenih Država i Velike Britanije neće biti ugroženo. U Vašingtonu se nadaju da bi Velika Britanija nakon izlaska iz Evropske unije mogla još više da se posveti bezbjednosnim pitanjima u saradnji sa Sjedinjenim Državama, ali da ipak sve zavisi od toga ko bude izabran za novog premijera. NATO ne traži sukob sa Rusijom i alijansa smatra da je potreban dijalog sa ruskom stranom da bi se smanjili rizici vezani za vojnu aktivnost, izjavio šef misije NATO-a u Ukrajini Aleksandar Vinikov. Mi ne tražimo sukob i novi hladni rat, ali odgovorni smo da štitimo svoje građane, gotovo 1 milijardu naših građana u zemljama članicama NATO-a. To i radimo. Što također vidimo u odnosu na Rusiju, postoji potreba za širim dijalogom kako bi se smanjili rizici u vezi sa vojnim aktivnostima. Zbog toga smo nedavno održali sastanak Savjeta NATO-Rusija i uskoro planiramo da održimo još jedan, izjavio je Vinikov u intervju za ukrajinski list Sevodnja. Vrijeme u Crnoj Gori sutra, pretežno sunčano, u slab do umjeren razvoj oblačnosti, na sjeveru ponegdje moguća jutarnja magla i poslije podnevna kratkotrajna lokalna nestabilnost, jutarnja temperatura od 10 do 22, najviše dnevna od 25 do 34 stepena, Podgorica pretežno sunčano, jutarnja temperatura oko 22, najviše dnevna oko 34 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste novosti Srpske radio televizije. Hvala vam na pažnji.